I došlo u hadisu da je poslanik sa osrame rekao dvije stvari mrzi sina Ademov. Mrzi, kaže, malo imetka, mrzi siromaštvo. Kaže, a malo imetka mu je bolje radi lakšeg polaganja računa. I kaže, mrzi smrt, a smrt mu je bolja od iskušenja u kome će njegova vjera biti da tako poljuljana. Pa ti nešto mrziš, a uzvišeni Allah želi da te sačuva iskušenja koja dolaze, možda bi pao na tom ispitu. Otkud znaš? Možda bi svi popadali na tom ispitu, pa uzvišeni Allah to prekine smrću, počastite uzvišeni Allah smrću. I zato je došlo u hadisu, tuhfetul mu'minil maut. Dar. Vjerniku je smrt. Dar. Poklon od Allaha uzvišeni. Iako je hadisa, moglo bi mu se prigovarati. Po pitanju lanca prenosa. Pa je smrt neminovnost i uzvišeni Allah putem drugih ljudi kojima je odredio smrt opomene ostale. Pa blago se onome ko prihvati tu opomenu i ko ne bude nemaran kada gleda kako ljudi napuste ovaj dunjaluk, a on uvijek istine mi jasina. Razmišlja da će jednoga dana napustiti i on ovaj svijet.